U našem gradu danas promenjivo i toplo sa mogućim padavinama. Jutarnja temperatura iznosila je 5, najviša dnevna do 17 stepeni. Duva pojačan, zapadni vetar brzine 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1006 milibara. Sutra će u Novom Sadu biti kišovito i hladno. Jutarnja temperatura iznosit će 6, najviša dnevna 9 stepeni. Duvaće slab zapadni vetar brzine do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da su na njivama u toku jesenji radovi. Završena je žetva soje, berba kukuruza, a pri kraju je optimalni rok za setvu ječma i pšenice. Proizvođačima se savjetuje da setvu ozibih strnih žita obave što pre. Savjetujem proizvođačima da se potrude da što je to moguće brže. Završe setvu je kašnjenjem sa setvom u narednom periodu, u periodu novembra meseca, može značajno da utiče na smanjenje prinosa, pogotovo ako je nepovoljna godina. Čak i u povoljnoj godini dolazi do ozbiljnije smanjenja prinosa. Pa savjetujem proizvođačima da požure sa setvom pšenice. U narednih 5 dana pretežno sunčano sa mogućim padavinama u četvrtak i ponedeljak. Najhladniji dan biće četvrtak sa 9, dok će najtoplije biti u ponedeljak sa 21 stepen, što je prema najavama meteorologa temperatura iznad proseka za prvu dekadu novembra. Usled pogoršanja vremenskih prilika, biometeorološka situacija nepovoljno utiče na hronične bolesnike. Astmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savjetuje naročita opreznost. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima i glavobolja.